na koji način muslimani donose islam u Evropu. Bog vam dao dobro. Muslimani kada dolaze u Evropu, bilo da su ušli dole preko Španskog poluotočja, bilo da su ušli ovdje sa Turcima Osmanlijama, nisu došli da ruše. Trebate znati još jedan podatak, pa ću se vratiti na ove islamske evropske države. Kada su Turci Osmanlije osvojili Budimpeštu, dakle Budimpeštu, tada su zatekli, čini mi se po statistikama, oko 80 kršćanskih, vjerskih i sakralnih objekata. 80. Za narednih nekoliko stotina godina koliko su muslimani bili tu, puno je bilo muslimana, puno je prihvatilo islam, bez ikakve prisile. Sagrađeno je preko 224, čini mi se tačnom brojem, 224 džamije su bile u Budimpešti, u Budimu i Pešti. 224 džamije. Kada su Turci Osmanlije protjerani, za godinu dana sve te džamije su srušene. Za godinu dana sve su te džamije srušene. Mezar na mezaru nije mogao opstati. To trebamo znati. Trebamo znati da je Beograd imao više od 200 džamija. To je historijski fakat. I da je ostala jedna koja je 2006. također spaljena. I to ostavljena je kao simbol. Samo kao simbol. يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا